E hvalte Bogu, e Gospodu Višnjemu, e je dobar milost mu do vijeka. Neka reče drom Izraeljev slavni, e jeste dobar milost mu do vijeka. Neka reče dom Arono slavni, e jeste dobar milost mu do vijeka. Neka reku svi bogobojazni, e jeste dobar milost mu do vijeka. E iste skobe Gospodu povika, usliša me sa milosti svoje, te izvede na mjesto prostrano. E kad je Gospod sa mnom, ne bojim se. Eta šta će mi čovjek da učini? E Gospod mi je hrana i obrana. E zlotvore ću slobodno da gledam. Da bolje je uzdat se u Boga, neg na ljudsku oslanjat se snagu. I bolje je pribjegnut Gospodu, neg se oslanjat na knezove silne. Ne zna Božci neka me opkole, razbit ću ih u ime Gospodnje. Da neka me opašu sa svuda, razbit ću ih u ime Gospodnje. Kasat pčele neka me oblijeću, ali će se ugasiti skoro, poput ognja u sirovu trnju. Razbit ću ih u ime Gospodnje. Otisnu me da opadnem naglo, ali mene sam Gospod prihvati. Gospod mi je pjesma moja dika, spasitelj mi postade preblagi. Glas radosti, veselje, spasenja razlježe se po kolibam pravi. Silu daje desnica Gospodnja, visoka je desnica Gospodnja. Silu daje desnica Gospodnja. Umrijet neću, nego ću da živim, svud ću djela kaziva Gospodnja. Karajući Gospod me pokara,
tebe, smrti nemilosnoj. Pravde vrata otvorte mi sada, iću na njih da Gospoda slavim. Gospodnja su otvorena vrata, na ulazak svetih pravednika. Hvalim tebe što si uslišao, te mi duši spasitelj postao. Kamen koga baciše zidari, posta glava u blaku čevnoga. Sve to biva od volje Gospodnje, te u našim očima je divno. Evo dana koga stvori Gospod, radujmo se i veselimo se. Ti previšnji Gospode pomozi, daj Gospode nek je unapredak. Blagosloven budi do vijeka, koji ide u ime Gospodnje. Blagoslov vam iz Gospodnjeg doma, Bog je Gospod, ona soba sjava. Sad prazničku žrtvu nakićenu, žrtvenički vodite rogovma. Ti si Bog moj, tebe Bože hvalim. Tebe Bože va vijek uzvisujem. Ele ti me uslišaj i spase. Hvalte Boga Gospoda svojega, je dobar, milost mu do vijek.